Ljudi, dostigli smo novi nivo poniženja od strane Gil Batesa. Ispostavilo se da je upravo on kriv za kvar u Instagramu. Ovo je prvi put da se ikada desio kvar među socijalnim mrežama. Kako saznajemo od pouzdanih izvora, poznati bosanski youtuber, pjevač i klavirista Alfanum Demo Emir Međedović je preko svog LG Cookie telefona uspio da prohakuje Instagram kompaniju i kreira kvar skup nekoliko milijardi maraka. Jebo ga Dani Emir, svi smo se ponadali da je zaradio dovoljno novca za računar vozeći trolejbus. Izgleda da je GRAS malo novca davao Emiru, pa je on prohakao Instagram za čak 120 maraka. Isti taj iznos mu je isplatio poznati pjevač i umjetnik iz Sarajeva Armin Smoke Mardeljano 17 na Instagramu, poznati vlasnik Telegrama. Kako saznajemo, helikopter se upravo nalazi pred Emirovom kućom, a Bill Gates sjedi u steakhouse i pije kocu dok specijalci biju Emira. Nadamo se da će Emir shvatiti svoju grešku i da će Instagram ubrzo proraditi. Hvala na slušanju i otvorite link u opisu videa. Selam.